Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Dolar će nestati kao globalna valuta. Americi preti ekonomski kolaps. Američki dolar bi mogao da nestane kao globalno dominantna valuta, a tržište Sjedinjenih Američkih Država da doživi kolaps zbog rastućeg državnog duga, ocenio je Zhu Min, bivši visoki funkcioner Međunarodnog monetarnog fonda. Upozorenje Zhu Mina dolazi u trenutku kada se očekuje da Sjedinjene Američke Države udvostruče mere fiskalnih stimulacija za ublažavanje krize usled pandemije virusa korona. Kongres trenutno razmatra novu rundu pomoći koja će koštati najmanje 1000 milijardi dolara, a do sada je već odobreno 2000 milijardi. Dok američke federalne rezerve nastavljaju agresivnu monetarnu politiku, postoji rizik od gubitka poverenja u dolar, kaže Zhu, koji je bio zamenik izvršnog direktora MMF-a od 2011. godine do 2016. godine. On je trenutno šef Nacionalnog finansijskog instituta na Tsinghua univerzitetu u Pekingu. Zabrinutost nije samo u tome da li će dolar imati akumulirani pad od 30% u budućnosti, već da li će se dogoditi iznenadna eksplozija gubitka poverenja u američku valutu, koja bi dovela do kolapsa njenog tržišta, rekao je Zhu za South China Morning Post. On je dodao da su sada kompanije mnogo ranjivije nego tokom svetske ekonomske krize 2008. godine, jer su niske kamate dramatično povećale obim njihovog zaduživanja. On je objasnio da su federalne rezerve uspele agresivnom politikom da dovedu do olakšanja finansijskog stanja i da su sprečile dalji pad ekonomije, ali mnoge kompanije i dalje klize ka bankrotstvu zbog prihvatanja mera u borbi protiv virusa korona i dugog trajanja pandemije. Dakle, pitanje je da li će biti finansijske krize zavisi od toga da li će velike kompanije otići u bankrot i da li će doći do skoka njihove zaduženosti, što bi moglo dovesti do državne krize, rekao je Zhu. Podsjetimo, američki ekspert za ekonomiju i financije Alasdair MacLeod izjavio je da bi do kraja 2020. godine kupovna moć dolara mogla biti u potpunosti uništena, a u tom slučaju bi cena zlata i srebra dostigla neverovatnu vrednost, prenosi portal USA Watchdog. Prema rečima MacLeoda, nadvija se bankarska kriza koja bi se mogla manifestovati već za nekoliko meseci. Velika je verovatnoća da će tržište akcija i državnih obveznica, uključujući i američki dolar, izgubiti vrednost. To će biti istorijska lekcija. Sve može nestati preko noći. Ako valuta na kojoj je sve zasnovano propadne, propašće i druge aktive, upozorio je on. MacLeod ističe da se u budućnosti mogu očekivati prekidi kada je reč o isporukama zlata na buduće terminsko tržište. Deo banaka bi se mogao suočiti sa problemom u izvršavanju svojih obaveza i jednostavno neće imati zlata za svoje klijente. To može dovesti do gubitka poverenja. Zbog toga ekspert preporučuje bankama da prave rezerve plemenitih metala kako bi sačuvali svoju ušteđevinu od potpunog gubitka tokom predstojeće bankarske krize. I velike svetske sile ubrzano kupuju zlato. Turska je u januaru na svetskom tržištu kupila 16,2 tona ovog plemenitog metala, a Rusija 8,17 tona, objavio je Svetski savet za zlato.
kako je početkom godine preneo ruski list Izvestija, te dve države su u januaru bile rekorderi po kupovinama zlata. Rusija je u januaru kupila za 30% više zlata nego godinu dana ranije i prvi put je udeo zlata u njenim zlatno-valutnim rezervama prešao granicu od 20% i iznosi 20,6%. Rusija također menja svoje međunarodne rezerve, smanjujući udeo američkog dolara u korist drugih valuta i zlata. CBR je prošle godine izvestila da je za 12 mjeseci od marta 2018. udeo papirne američke valute opao sa 43,7% na 23,6%. Turska centralna banka je nedavno saopštila da su turske firme počele da koriste plaćanja u juanu za robu uvezenu iz Kine, što je u skladu sa aranžmanom koji su prošle godine potpisale centralne banke dve države. Američka valuta bi u 2021. godini mogla da devalvira za 1/3, upozorio je bivši predsjednik banke Morgan Stanley Asia, Steven Roach, i dodao da bi do toga moglo da dovede naglo smanjenje štednje stanovništva i povećanje državnog duga usled uspješnog oporavka nakon krize glavnih trgovinskih partnera Sjedinjenih Američkih Država. Roach tvrdi da se era prekomerne privilegije američkog dolara kao glavne svjetske rezervne valute bliži kraju. Valute uspostavljaju ravnotežu između unutrašnje ekonomske osnove zemlje i spoljne percepcije njene snage ili slabosti, ističe on za Bloomberg i dodaje da se u Sjedinjenim Američkim Državama taj balans brzo menja, zbog čega je krah dolara moguće očekivati u bliskoj budućnosti. On podsjeća da je od januara do aprila indeks dolara porastao za 7%, jer su investitori širom sveta u američkoj valuti vidjeli zaštićeno sredstvo tokom krize koronavirusa. Kao rezultat toga, sada, prema procenama Banke za međunarodna plaćanja, vrednost dolara je za 33% iznad minimuma od 2011. godine, ali već u 2021. godini on se lako može vratiti na ove minimume gubeći na vrednosti 35%. Svaki kurs valute predstavlja cenu koja odražava stanje zemlje, ekonomsko, finansijsko, socijalno i političko, u odnosu na uporedive karakteristike drugih zemalja, odnosno promjene kursa valute su rezultat poređenja Sjedinjenih Američkih Država sa Evropom, Kinom itd., kaže Roach, a prenosi Sputnik. Prema podacima Banke za međunarodna plaćanja, najveći partneri Sjedinjenih Američkih Država su Kina, Evropska unija, Meksiko, Kanada i Japan. Vrednost valuta ovih zemalja određuje kurs dolara na međunarodnom tržištu za 72%. Drugim rečima, da bi dolar izgubio na vrednosti, ove valute moraju da ojačaju, što je vrlo verovatno. Valuta američkih partnera u zoni slobodne trgovine Meksika i Kanade mnogo je pretrpela početkom godine zbog koronavirusa i pada cena nafte, a kako se vrednosti stabilizuju i ekonomska aktivnost nastavlja, meksički pezos i kanadski dolar će značajno ojačati. Prema procenama Američkog biroa za ekonomska istraživanja, u prvih 6 mjeseci u zemlji je zatvoreno preko 100.000 preduzeća, a 44 miliona Amerikanaca je izgubilo posao. Ali stanovništvo još uvijek nema ozbiljnih problema, zahvaljujući državnom programu novčane podrške. 159 miliona ljudi je dobilo jednokratne uplate u iznosu od $1,200, a više od 20 miliona nezaposlenih je dobilo pravo na dodatnih $600 nedeljno kao dodatnu pomoć
uz državni program novčane pomoći.